Mreža za afirmaciju nevladinog sektora stoji iza posljednje afere Snimak, koju je objavio dan početkom aprila, piše Pobjeda. Crnogorsko tužilaštvo otkrilo je da telefon i kartica sa koga je pozivan aktivista DPS-a i sa koga je snimljen navodni dokaz o kupovini ličnih karata pripada saradniku Vanje Ćalović Vuku Marašu. Iz Mansa nije su demantovali navode da je ta organizacija iscenirala aferu, već optužuju tužilaštvo i policiju zbog toga što su ih otkrili. Potvrdu da iza raznih afera pod dešifrovanim nazivom Snimak, koji je više od godinu dana zagađuju javni život Crne Gore, stoje opozicione stranke, njihovi mediji i njihove nevladine organizacije, donosi saznanje kako je nastala posljednja u nizu fabrikovanih afera, feljtona koji istrajno objavljuju dva tabloida i organizacija Mans. Naime, današnja Pobjeda otkriva da je najnovija ekskluzivno objavljena afera o kupovini ličnih karata, čiji su akteri navodno bili članovi DPS-a i koja je pratila nekakav snimak telefonskog razgovora, u stvari urađen u kuhinji Mansa. Telefon sa koga je pozivan aktivista DPS-a i sa koga je snimljen navodni dokaz o kupovini ličnih karata je telefon koji pripada saradniku Vanje Ćalović, Vuku Marašu. Tužilaštvo je, prema navodima Pobjede, vodeći istragu o kupovini ličnih karata, koju je inače zahtijevao upravo Mans, kroz policijsku obradu došlo do otkrića da i telefon i kartica sa koga se vodio inkriminisani razgovor pripada Marašu. Zaustavljen je na aerodromu, oduzeti su mu i telefon i kartica, nakon čega je Maraš dao iskaz u svojstvu svjedoka. U saopštenju koje je ovim povodom potpisala Ćalović ne negiraju se navodi da je Mans iscenirao ovu aferu, već se poznatom retorikom optužuju tužilaštvo i policija zbog toga što su ih otkrili. Ovo je najbolji dokaz da sprega tabloida Vijesti Dan i organizacije Mans ima isključivo političku ulogu direktnog učešća u izborima i pomoći pojedinim političkim grupacijama.